Proces javne nabavke je završen. Izabran je najpovoljniji izvođač radova. Sredstva u iznosu od 34,5 miliona dinara bez PDV-a obezbeđena su zajedničkim učešćem četiri strane. Ministarstvo turizma doniralo je 15 miliona, grad Užice 5, opština Čajetina kroz oslobađanje takse za komunalno opremanje 8,3 miliona, dok će ostatak sredstava oko 14 miliona dinara obezbediti sama ustanova Zlatibor. Površina sportske hale biće 750 kvadrata, dok će košarkaški teren biti po fibrinim standardima. Ustanova, odnosno Golija, je u protekle 4 godine renovirana, dograđena, znači dogradili smo nekih 900 kvadrata i sada sa ovom halom još 750, tako da ćemo malte ne duplirati kapacitete, odnosno površinu. Pre 4 godine to je bilo 1560 kvadrata, kad završimo halu imat ćemo oko 3200 kvadrata. Objekat je komplet renoviran, podignut je kvalitet usluge, napominjem bazen prošle godine, natkriveno jedno igralište. Pored izgradnje sportske hale, u ovoj godini bit će urađena i akrilna podloga na svim terenima. Dogradit će se jedan deo igraonice, bit će postavljeni solarni panoji. I dalje će se ulagati u renoviranje inventara i enterijera odmarališta. Direktor Cuparica za zadovoljstvom ističe da su kapaciteti Golije rasprodati za naredne 4 godine. Ipak leti vreme održavanja sportskih kampova, ovom dečijem odmaralištu nedostaje oko 120 novih mesta. Naredne godine trebalo bi da se uđe u još jednu veliku investiciju kako bi se proširio kapacitet za još 150 novih ležaja. Trenutno dečije odmaralište Golija veličine je 3200 kvadrata i u novom ruhu jedno je od lepših i sređenijih objekata ove namene.